Dobro večer, ja sam Andi Mioć. Dobrodošli u pregled dana. Autoput Sarajevo-Beograd i dalje je na čekanju. Oko trase za sada nema saglasnosti jer vlasti Brčkog distrikta traže reviziju svih varijanti koje su dobile od tamošnjeg zavoda za planiranje. Oko dužine te trase također ima različiti mišljenja. Danas smo po prvi put čuli da se u finansiranje ovog projekta uključuje Ruski državni fond, iako je bilo predviđeno da projekat većinom finansira Turska. Turci ipak ostaju samo izvođači radova, dok detalje o saradnji sa Rusima nisu poznati. Planskom dokumentacijom dužina autoputa kroz Brčko distrikt je negdje oko 31 km, a sve ove druge varijante koje su razmatrane i predložene od strane zavoda su dužine 53-54 km. Tako da u trenutku razmatranja u Brčko distriktu nije postojala saglasnost, Turci pregovaraju o komercijalnom ugovoru. Oko uslova finansiranja pregovara, ako je u pitanju gradnja autoputa kroz Republiku Srpsku, vlasti, odnosno Ministarstvo financije i autoputevi Republike Srpske sa Ruskom državnom agencijom. Ako je to u pitanju federacija, onda federalne vlasti nadležne za zaduživanje. Nastavljena su saslušanja u tužilaštvu Bosne i Hercegovine u predmetu rušenje ustavnog poretka koji se tiče vraćanja nadležnosti sa državnog na entitetski nivo. Iskaze su dali ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, koji je po okončanju saslušanja kazao da je tužioce interesiralo postupanje vlade u toku pripreme sjednice entitetskog parlamenta, kao i vladin stav kada je riječ o odlukama Narodne skupštine i njihovom sprovođenju. Prije Lukača iskaz je dao i ministar pravde RS-a Anton Kasipović. Tužilac se interesovao za postupanje vlade u toku same pripreme sjednice i za stav vlade, a u pogledu odluka Narodne skupštine i provođenja tih odluka. Samo to što zajedno sa drugim članovima vlade i poslanicima većine učestvujem u ovom poslu i participiram, mislim da je moj stav potpuno jasan i prepoznatljiv. Udruženje poslodavaca Federacije pozvalo je delegate u Domu naroda Federalnog parlamenta da hitno usvoje dopune zakona o električnoj energiji u istom tekstu u kojem ga je usvojio Zastupnički dom. Iz udruženja su podsjetili da je taj zakonski akt na dnevnom redu sutrašnje sjednice i da je predviđeno njegovo razmatranje po hitnoj proceduri. Predloženim dopunama daje se mogućnost vladi Federacije da ograniči rast cijena električne energije na tržištu. Podsjećamo, već od septembra kompanije u Federaciji su počele dobijati ugovore o snabdijevanju prema kojim se cijena električne energije povećava do 350%. Od 1. januara naredne godine na snagu stupa i povećanje cijene gasa za distributivne kompanije u Federaciji za 14,95% u odnosu na važeću cijenu, saopćeno iz Sarajevo gasa. Obavijest su zaprimili jučer na sastanku s predstavnicima kompanije Energoinvest. Kako bi se djelomično ublažio finansijski pritisak na potrošače u kantonu Sarajevo, uprava Sarajevo gasa je predložila kantonalnoj vladi da razmotri mogućnost nastavka subvencioniranja dijela cijene i u narednoj godini. U Bosni i Hercegovini je u protekla 24 sata potvrđeno 748 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od toga 514 u Federaciji, 189 u RS-u i 45 u Brčkom distriktu. Od jučer su u našoj zemlji prijavljena 22 smrtna slučaja od posljedica zaraze COVID-19. U svijetu je jučer zabilježen rekordan broj novozaraženih koronavirusom zbog omikron soja koji se brže širi. Potvrđeno je više od 1.400.000 novih slučajeva. Simptomi su blaži, ali je pritisak na zdravstveni sistem identičan kao i ranije. Zbog toga Njemačka uvodi restriktivne mjere uoči nove godine. Zabranjeno je okupljanje za više od 10 vakcinisanih osoba, kako na otvorenom, tako i u zatvorenom, a nevakcinisanim osobama je dopušteno druženje s najviše dvije osobe iz drugih kućanstava. Pravila su veoma različita. Bilo bi bolje da su pravila ista za sve savezne države Njemačke. Zadovoljna sam restrikcijama. Nemam problem da nastavim ovako. Nešto se mora uraditi da se brojevi smanji. Razumijem da moramo razmišljati o sedmicama koje dolaze. Zapadni dio Sjedinjenih država pogodile su snažne oluje, pri čemu je prijavljeno 28.000 prekida snabdjevanjem električnom energijom. Sjever Kalifornije je u 24 sata pokrilo 76 cm snijega, što je, pored nestanka struje, rezultiralo zatvaranjem saobraćajnica. Nadležni su upozorili na mogućnost pojave lavina.
Za to vrijeme Južnu Kaliforniju zadesilo je kišno nevrijeme u kojem su uništeni dalekovodi, a ulice poplavljene. Ovog mjeseca u Abu Dhabiju je održano svjetsko prvenstvo u plivanju u malim bazenima. Pored Lane Pudar, koja je ispisala historiju BH plivanja, na prvenstvu je nastupila još jedna djevojčica, mlađa od Lane. U pitanju je 14-godišnja Iman Avdić, koja je plivala u disciplinama 400 metara mješovito, 400 metara slobodno i 200 metara mješovito. Također želim da kažem da sam poprilično zadovoljna rezultatima na svjetskom prvenstvu i da je to jedno nevjerovatno iskustvo. Naravno, uvijek može bolje i s obzirom da sam mjesec dana prije isplovavala te četiri norme, nisam se odmorila dovoljno, tako da kažem, tako da u budućnosti definitivno očekujem još mnogo, mnogo bolje rezultate. To je bila i posljednja informacija za večeras. U nastavku ne propustite pregled dešavanja na sportskim terenima i vijesti iz svijeta biznisa. Hvala vam na pažnji, doviđenja.